Izvolite. Nenad Popović, Kavak, 19. I to zaista. To je tamo. Ilija Ristić, Crni vrh, 10. Ima li komšija neki? Ima li komšija neki? Izvolite. Slađana Gavrilovski, Kavak, 14/A. To je Nikolina mama, ja od Nikolina. Jovica Živković, Prisjanski put 11. Prisjanski put 16. Izvolite. Jovan Nikolov, Prisjanski put 13. Sanja Arivović, Prisjanski put 1. Oliver Arivović, Rasnička 2. Izvolite. To je sve. To je sve, 40 komada.